Nekoliko reči o programu Gradskog kulturnog centra za 2021. godinu koji je usvojen na Skupštini grada Užica 4. marta 2021. godine. Radi javnosti napomenula bih da je Gradski kulturni centar odlukom kriznog štaba grada Užica 22. januara, a sa početkom rada 26. januara postao punkt za vakcinaciju. Kolege zaposleni u Gradskom kulturnom centru pružaju pomoć punktu za vakcinaciju u vidu civilne zaštite. 2020. godina bila je za sve ustanove kulture teška, ali uz poštovanje svih mera Vlade Republike Srbije kao i mera kriznog štaba grada Užica, uspeli smo da organizujemo 72 programa, a ujedno i da napomenem da smo 2020. godine obeležili 10 godina postojanja Gradskog kulturnog centra, najmlađe ustanove kulture u gradu Užicu, jednom jako lepo izložbom Arhitektura u Salzburgu, koja je nastala u saradnji sa Austrijskim kulturnim forumom pri ambasadi Austrije u Beogradu. Napomenula bih da ukoliko okolnosti dozvole, u 2021. godini uspemo da realizujemo sve što smo planirali, to bi otprilike izgledalo ovako. Radi javnosti samo nekoliko reči, novogodišnji koncerti na koje su naši sugrađani navikli da se održavaju na Trgu Partizana, organizacija Badnje večeri, trubači koji tradicionalno nastupaju u porti crkve Svetog Đorđa i crkve Svetog Marka su otkazani upravo zbog odluke kriznog štaba, zbog epidemiološke situacije sa koronavirusom. Ono što nas očekuje to je 50. smotra recitatora Pesniče naroda mog. Kao što sam prethodno rekla, Gradski kulturni centar je punkt za vakcinaciju, pa ćemo tu manifestaciju od pola veka obeležiti u bioskopu u Užicu 23. marta sa početkom u 9 časova i trajaće do 19 časova. Iskoristila bih priliku da se zahvalim rukovodstvu bioskopa jer su nam izašli u susret da organizujemo ovu manifestaciju gde učestvuju deca iz osnovne škole, srednjih škola, viših škola i fakulteta. Koncert Laika Feliksa je također nešto što naši sugrađani mogu pogledati. 39. smotra amaterskog narodnog stvaralaštva koje se održava tradicionalno u Ravnima. Kulturno leto zamislili smo da otpočnemo koncertom Ju grupe koja je 2020. godine obeležila 50 godina postojanja. Veče guslara, peto po redu, dakle tradicionalno, Gradski kulturni centar organizuje za sve ljubitelje gusala, održat će se 27. oktobra, tačnije na Svetu Petku, i ono što na kraju mogu pogledati to je koncert Ramba Amadeus. Dodala bih da je konkurs za sufinansiranje muzičkih festivala završen i da uskoro mogu pogledati rezultate na našem sajtu, odnosno na sajtu Gradskog kulturnog centra. Kulturni centar, zapravo u Gradskom kulturnom centru je mali broj zaposlenih, mali tim, svega 9 osoba koji rade u ovoj ustanovi i iskreno se nadam da ćemo tokom 2021. godine imati mogućnost prijema novih radnika radi nesmetanog funkcionisanja ustanove. Jer Gradski kulturni centar je između ostalo poznat po tome što godišnje ima preko 150 programa.
Dodala bih nekoliko reći o planu materijalnih resursa i zapravo šta je to na čemu treba raditi u 2021. godini zajedno, odnosno uz podršku i saradnje sa gradom Užice. Uređenje bine u dvorištu. Bina u dvorištu je od izuzetnog značaja za gradski kulturni centar. Iz kog razloga? Jer se mnoštvo manifestacija i koncerata upravo dešava na toj bini. Međutim, i toj bini je potrebna rekonstrukcija i adaptacija zbog problema koji su nastali usled vage, bez obzira što je rekonstruisana 2016. odnosno 2017. su završeni radovi uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja, od kojih smo dobili sredstva, i grada Užice. Uređenje objekta strelišta. Pre nego što kažem nešto o uređenju tog objekta, samo da napomenem da je objekat, odnosno svi objekti gradskog kulturnog centra su u vlasništvu grada Užica, a gradski kulturni centar je samo korisnik prostora. Da se vratim na strelište koje se nalazi u samom centru, u srcu grada, jako je urušeno, ima problem sa krovom, zidovi su jako loši. Nadam se da ćemo zajedno grad Užice i gradski kulturni centar naći neko rešenje kako bi ovaj objekat na kraju priveli namjeni. Potrebno je uraditi interijer instalacije u klubu gradskog kulturnog centra. Zapravo, gradski kulturni centar je ustanova koja je po broju godina postojanja jako mlada, najmlađa u gradu, ali objekat je star i dosta treba ulagati u njega. S tim u vezi potrebna je i rekonstrukcija velike sale koja se nalazi na prvom spratu ovog objekta. Velika sala je od izuzetnog značaja ne samo za ovu ustanovu, već i za sam grad. Mi smo aplicirali Ministarstvu pravde, reč je o oportunitetu. Ministarstvo pravde je izdvojilo 500 miliona dinara, a novac koji je potreban za rekonstrukciju velike sale je 111 miliona. Samim uređenjem velike sale koje nema grejanje, čiji pod je dotrajao, bina koja treba da se preuredi i da se rekonstruiše, grad bi dobio jednu salu koja bi mogla da odgovori na mnoštvo različitih programa, dakle jedan multifunkcionalan prostor. Dodala bih da i Gradski kulturni centar kao i turistička organizacija Užice, Jokanovića kuća i Gradska galerija nemaju gromobran, pa to je ono što nam je potrebno i na čemu ćemo raditi u narednom periodu. I ono što je najznačajnije negde, a tiče se odgovora na različite manifestacije i na različite programe, to je oprema, odnosno nabavka opreme kako bi upravo odgovorili na te različite manifestacije.